Opština Stara Pazova bogatija je za dva nova festivala. Pored muzičkog Pazovizije, Staropazovčani će ovog vikenda imati priliku da posete festival Bećarca, koji ima međunarodni karakter. Prvi festival Bećarca, Bećarc Fest 2018. pod nazivom Bećarcem kroz krajinu, održat će se sutra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sa početkom u 16:00. I kod nas, znači odakle smo došli iz Republike Hrvatske, svirao se Bećarac i pevao jer je to vokalno-instrumentalni napjev, ali Bećarac se svira i u Sremu i on potiče iz Srema. Tako da smo željeli da to nekako spojimo u jedno i da to veče budemo jedno. Festival je takmičarskog karaktera, organizatori istog su Udruženje Krajišnika Stara Pazova i Kulturna zajednica Krajine Beograd pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Biće veoma šaljivih bećaraca, naravno, apsolutno pristojnih, umesnih, jer hoćemo da pošaljemo jednu pozitivnu poruku. Ovo je prvi međunarodni festival bećarca na ovim prostorima i namera nam je da to pređe u tradiciju, a da to bude brend. Da to bude brend opštine Stara Pazova u buduće. U programu učestvuju kulturno-umetnička društva, tamburaški orkestri, orkestri iz Srbije, Rumunije, Mađarske, Republike Srpske i Hrvatske. A vi, poštovani gledaoci, možete pratiti uživo prenos na programu naše televizije ili putem sajta rtv.starapazova.rs.